Nazifa Đerzić, 38 godina, radila je u Banovičkom borcu. Nakon što je ostvarila pravo na penziju, od 2010. kaže radnici te firme nisu imali nikakva primanja, a 6 godina kasnije prebačeni su na biro. Vlada federacije uplatila je radni staž, dok je Tuzlanski kanton trebao da uplati doprinose za zdravstvo. Nažalost, ostala sam bez ikakvog primanja, da nemam nikakvog primanja. Tu mi je muž radio i on je isto diplomirani pravnik bio. Sad je invalid, dobio je dva moždana, dva srčana na desnoj strani, dva opeta, jedan je moždani dobio stvar na lijevoj i opet na srčani. Da je nepokretan, ostaje kod kuće i leži. Vjerujete da nemam primanja, odbili smo socijalno, od socijale njegove, odbili od svega. Kako da vam kažem da je sramota danas da se živi u 21. vijeku bez struje? Mi živimo bez struje. Prema riječima radnica, zadnja 3 mjeseca u Tuzli su pokušavali ostvariti svoja prava, ali im je gdje god da su došli kod ministara, zamjenika, premijera Tuzlanskog kantona rečeno da to nije prava adresa za rješavanje njihovog problema. Sa više od 3 decenije radnog staža, radnice ovog nekadašnjeg banovičkog giganta više nemaju od čega živjeti. Živim ni od čega! Ni od čega, znači na socijalni slučaj radnika borca! Koji ne može naprijed, umirem još koju minutu! Došla sam ovdje da mi se riješi moj status, moja penzija koju sam zaradila! Zaradila, psihički sam umorna, ne mogu više! Dajte ljudi, već jednom ima liko u ovoj državi da razumije narod koji je zaradio. Znači ja tražim moje, ja ne tražim socijalnu pomoć, ja tražim moju penziju koju sam ja zaradila, koju u porodici mi znači niko ne radi. Dva sina školovani završili, sjede kod kuće, jedan 3 godine, jedan godinu dana. Muž ne radi više i bolestan nije za... Znači niko u porodici, ja samo tražim moje. Predsjednik sindikata Solidarnosti Tuzlanskog kantona Sakip Kopić kazao je da doprinosi nisu uplaćivani 20 godina. Kopić napominje da je prije 10 dana upućen dopis vladi federacije da se pokuša pronaći rješenje kako radnici ne bi dolazili u Sarajevo, ali ih niko, kaže, nije kontaktirao. Prema 8 osoba su dugovanja i za PIO i za zdravstvo. Znači, ako vam 20 godina nije uplaćivano, to je po osobi preko 20.000 maraka. Znači, za 8 osoba treba 160.000 i ako računamo ovih 5 osoba ovamo, to je blizu 200.000 maraka za rješavanje svih 13 slučajeva. No, ovo pitanje prema svemu sudeći veoma brzo dobit će epilog. Naime, za 5 bivših radnika borca iz Banovića bit će uplaćen ostatak doprinosa za zdravstveno osiguranje i to posebnom odlukom vlade federacije, kazao je federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nervin Džindić nakon sastanka sa radnicima. Ostalim radnicima, njih 8 kojima osim zdravstvenog nisu uplaćeni ni doprinosi za penziono osiguranje, njima će biti ponuđeno da se prijavi na konkurs koji će biti raspisan u narednih mjesec dana. Radnici borca odlučili su da se vrate u Lukavac nakon sastanka i dogovora sa resornim ministrom.